Autocentar Baumgartner, ovlašteni koncesionar i servis za Suzuki vozila, preporuča novi Suzuki Swift, koji će u vama potaknuti emocije. U kombinaciji kompaktnog motora sa litij-ionskom baterijom, Suzuki Swift ima objez za skladnu i nadahnutu vožnju, malu masu i snagu za bolje performanse. Suzuki Swift, kompaktan izvana za lagano manevriranje, a prostran iznutra za putnike i njihove stvari. Suzuki Swift, pregledni elegantni pokazivači, informacijski LCD zaslon u boji, te mala potrošnja i povoljna cijena. Suzuki Swift, posjetite Autocentar Baumgartner, salone u Čakovcu i Varaždinu. Way of Life by Suzuki.